čovjek današnjice prolazi pored svega kao materijalno, ono što je opipljivo i ono što mu služi. A čovjek je stvoren da služi Bogu. U želji da sve sebi podredi, čovjek je izgubio mjeru vrijednosti i izgubio je orijentaciju života. Zato mi dolazimo ovdje u ovaj grad, u ovo mjesto, ispod ove stijene da gnjezdimo gnjezdo duha i snage bosanskog čovjeka. Jer samo u ovom mjestu čovjek se može inspirisati. Ima Bosna i drugih međaša, ali naši preci su ugnjezdili i zagnjezdili gnjezdo duhovnosti ovdje u ovom mjestu. I mi, njihovi potomci, oživljavamo sjećanje i traganje i hodimo njihovim stopama kako bismo napravili spoj između neba i zemlje. Spoj između neba i zemlje može samo sačiniti čovjek koji je odan Bogu i duhovnim vrijednostima. Sve ostalo bude u ruci i ispane iz ruke. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallahu la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallahu la sallallahu la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Jallallah, yuhi kalbi zikrullah, Nur Muhammed sallallahu la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Jallallah, yuhi kalbi zikrullah, Nur Muhammed sallallahu la ilahe illallah. Allahu la ilahe illallah, Wallahu allazi la ilahe illallah, Amalika fidani illallah.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. O Bože, utjeho naših briga, podari i nama oprost svoj i uslišaj naše iskrene dove, da nam Bosna i Hercegovina bude i ostane mirisava baša u kojoj ćemo sijati naše iskrene nijete, u kojoj ćemo brati slatke plodove, u kojoj ćemo graditi hajrate, odgajati našu djecu i u Tvom zadovoljstvu i milosti zavrijediti džennet. Esselamu alejkum, cijenjena braćo. Esselamu alejkum, mnogo poštovane majke. Esselamu alejkum, ašici, vi što ste žedni ljubavi prema Muhammedu alejhi selamu, vi što ste žedni milosti i blagodara Božjih. Dobrodošli na još jedan blagajski mevlud i zikr. Dobrodošli u ovo velelijepo zdanje blagajske tekije. Ya nerem lillah nerem aşk meydanın devu Ahmedun Ahmed Ceddi Muhammed Ahmedun Ahmed Ceddi Muhammed Cengedir zahmet erenle aşk meydanını deya o Cengedir zahmet erenle aşk meydanını deya U Meki su prve ljude vidjeli, onu noću Kjabu tavaf činili. Kad je majka Muhammeda rodila, pozdravom je Kjaba seđdu činila. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyke Allahu salla daimen tule duhuri sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Uzvišeni Allah Đelešanuhu u ajeti Kerimu kaže estaizu billah ellezine kale lehumun nas inne nase kad džemeu lekum fahševhum fezadehum imanen ve kalu hasbunallahu ve ni'mel vekil. To je
3. sura, Ali Imran 174. i 175. ajet, gdje se kaže: radovaće se Allahovoj nagradi oni kojima je, kada su im ljudi rekli, neprijatelji se iskupljaju zbog vas, treba da se pričuvate. I rekli su, trebali bi da se pribojavate. Kako ćete vi, vaša mala skupina, sačuvati vaš identitet, vašu vjeru, vaše porodice, vašu imovinu, vašu zemlju i tako dalje, a tamo se ogromna vojska sprema i koja čeka da udari na vas. I je li ta skupina, jesmo li mi ta skupina danas koja će reći, Boga mi, predajemo se? Nismo mi ta skupina, a nisu bili ni oni u koje se mi danas ugledamo. Prema tome, oni neće se uplašiti i oni će radosni biti, ne samo što se neće uplašiti od tih povika i od ovih proračuna i prognoza o sudbini Bosne i Hercegovine, nego će upravo ti frontovi i lobiji koji se formiraju da i dalje rovare i da nas jednostavno ne daju nam kročiti naprijed. Te prijetnje su, kako Allah Đelešanu kaže, i prije, treba i kod nas da bude učvrstile vjerovanje tih ljudi. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Muhammed je Resulullah, čitat, pisat nije znao, pa ipak je djelom svojim čitav svijet obasjao. Muhammed je Resulullah, Božji učenik u svemu, zato nek nam srca zgore u ljubavi prema njemu. Muhammed je Resulullah, riječ mu je ko ružičnjak, čiji miris i ljepotu, čim osjeti zavoli svak. Muhammed je Resulullah, plemenitost njegova je neizmjerna, nepresušna, na oba dva svijeta traje. Muhammed je Resulullah, čitav život proživio ko siroma, a mogao je ko car, samo da je htio. Muhammed je Resulullah, blago svakom koga slijedi, imao se rašta rodit, njegov život zbilja vrijedi. Allah, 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 ovdje se brani država, zapamtite. Ovdje se brani dostojanstvo Bošnjaka. Kao što su ga uzrat odbranili, duboko vjerujem da će ga i sad odbraniti. Ne bi smjeli među sobom imati Sejda Bajramovića. Ne bi smjeli. Inače, muslimani, Bošnjaci, ako hoće da opstanu, a hoćemo na ovim prostorima, moramo se riješiti Sejda Bajramovića. Oni koji trguju sa državom i državnim institucijama, a ima i takvi, vidite, prodaju. Veće izrabljivanje
i veće demagogije nismo imali ni jednom društvenom sistemu. Ni u robovlasničkom. U robovlasničkom sistemu se znalo ko je robovlasnik, a ko je rob. A ovdje smo sada svi mi robovi, šaki ovi, ovo je šaki robovlasnika. Zato nam treba vjera. Da nas smiri, da uspravu proživimo i ovu kataklizmu. I da će Allah sa jakom vjerom izlaz. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. I da će Allah opskrbu na faku odakle se ne nadamo. Nije ona u njihovim rukama. Zapamtite. Nafaka je u Božjoj ruci. I ono što je Allah odredio da moji i tvoji zubi samelju, ne može niko zaustaviti. Nema ni jedne vlasti da je može to zaustaviti. Samlje će to i kad samelju valja ići. Ono mujo bježe od smrti, pa se sakrije u obdanište, znate. Pa ko beba uzeo suslu i cusla, a našoga Izraela ga nađe svagdje. Našo je tu muju. Pa pita ga šta radiš mujo, kaže hapim. Hajde pohapi pa idemo. Hajde pohapi svoje. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله ربنا لك الحمد الله الله الله
أكبر لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Zašto je čovjek izgubljen u vremenu i prostoru? Čovjek današnjice prolazi pored svega kao materijalno, ono što je opipljivo i ono što mu služi. A čovjek je stvoren da služi Bogu. U želji da sve sebi podredi, čovjek je izgubio mjeru vrijednosti i izgubio je orijentaciju života. Zato mi dolazimo ovdje u ovaj grad, u ovo mjesto, ispod ove stijene da gnjezdimo gnjezdo duha i snage bosanskog čovjeka. Jer samo u ovom mjestu čovjek se može inspirisati. Ima Bosna i drugih međaša, ali naši preci su ugnjezdili i zagnjezdili gnjezdo duhovnosti ovdje u ovom mjestu. I mi, njihovi potomci, oživljavamo sjećanje i traganje i hodimo njihovim stopama kako bismo napravili spoj između neba i zemlje. Spoj između neba i zemlje može samo sačiniti čovjek koji je odan Bogu i duhovnim vrijednostima. Sve ostalo bude u ruci i ispane iz ruke. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إلا الله حسبي ربي جل الله
Dove, da nam Bosna i Hercegovina bude i ostane mirisava bašća u kojoj ćemo sijati naše iskrene nijete, u kojoj ćemo brati slatke plodove, u kojoj ćemo graditi hajrate, odgajati našu djecu i u tvom zadovoljstvu i milosti zavrijediti džennet. Esselamu alejkum, cijenjena braćo. Esselamu alejkum, mnogo poštovane majke. Esselamu alejkum, ašici, vi što ste žedni ljubavi prema Muhammedu alejhi selamu, vi što ste žedni milosti i blagodara Božjih. Dobrodošli na još jedan blagajski mevlud i zikr. Dobrodošli u ovo velelijepo zdanje blagajske tekije. Ja neden lillahi aşk meydanın devu Ahmedun Ahmed Ceddi Muhammed Ahmedun Ahmed
mejdanom devu. U Meki su prvi ljudi vidjeli onu noću Kjabu tavaf činili. Kad je majka Muhammeda rodila, pozdravom je Kjaba seđdu činila. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, fe aleyke Allahu salla, daimen tule duhuri, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Uzvišeni Allah Đelešanuhu u ajeti Kerimu kaže estaizu billah ellezine kale lehum Ovdje se brani država, zapamtite. Ovdje se brani dostojanstvo Bošnjaka. Kao što su ga uzratu branili, duboko vjerujem da će ga i sada odbraniti. Ne bi smjeli među sobom imati Sejda Bajramovića. Ne bi smjeli. Inače, muslimani, Bošnjaci, ako hoće da opstanu, a hoćemo na ovim prostorima, moramo se riješiti Sejda Bajramovića. Oni koji trguju sa državom i državnim institucijama, a ima i takvi, vidite, prodaju. Veće izrabljivanje i veće demagogije nismo imali ni jednom društvenom sistemu. Ni u robovlasničkom. U robovlasničkom sistemu se znalo ko je robovlasnik, a ko je rob. A ovdje smo sada svi mi robovi, šaki ovi, ovo je šaki robovlasnika. Zato nam treba vjera. Da nas smiri, da uspravu proživimo i ovu kataklizmu. I da će Allah sa jakom vjerom izlaz. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. I da će Allah opskrbu na faku odakle se ne nadamo. Nije ona u njihovim rukama. Zapamtite. Nafaka je u Božjoj ruci. I ono što je Allah odredio da moji i tvoji zubi samelju, ne može niko zaustaviti. Nema ni jedne vlasti da je može to zaustaviti. Samljet će to i kad samelju valja ići. Ono mujo bježe od smrti, pa se sakriju u obdanište, znate. Pa ko beba uzeo suslu i cusla, a našao ga Izraela ga, nađe svagdje. Našao je tu muju. Pa pita ga šta radiš mujo, kaže hapim. Hajde pohapi pa idemo. Hajde pohapi svoje. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة.
المستقيم Ne samo što se neće uplašiti od tih povika i od ovih proračuna i prognoza o sudbini Bosne i Hercegovine, nego će upravo ti frontovi i lobiji koji se formiraju da i dalje rovare i da nas jednostavno ne daju nam kročiti naprijed. Te prijetnje su, kako Allah Đelešanu kaže, i prije, treba i kod nas da bude učvrstile vjerovanje tih ljudi. Muhammed je Resulullah čitat, pisat nije znao, pa ipak je djelom svojim čitav svijet obasjao. Muhammed je Resulullah, Božji učenik u svemu, zato nek nam srca zgore u ljubavi prema njemu. Muhammed je Resulullah, riječ mu je ko ružičnjak, čiji miris i ljepotu, čim osjeti zavoli svak. Muhammed je Resulullah, plemenitost njegova je neizmjerna, nepresušna, na oba dva svijeta traje. Muhammed je Resulullah, čitav život proživio ko siroma, a mogao je ko car samo da je htio. Muhammed je Resulullah, blago svakom koga slijedi, imao se rašta rodit, njegov život zbilja vrijedi. Allah, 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 duša oko razbije, duša oko razbije, Allah, Allah, Allah se Rabbu putuje, Allah, Allah, raziti, Allah, Allah, raziti. Bošnjaci, ako hoće da opstanu, a hoćemo na ovim prostorima, moramo se riješiti Sejida Bajramovića. Oni koji trguju sa državom i državnim institucijama, a ima i takvi, vidite, prodaju. Veće izrabljivanje i veće demagogije nismo imali na jednom društvenom sistemu. Ni u robovlasničkom. U robovlasničkom sistemu se znalo ko je robovlasnik, a ko je rob. A ovdje smo sada svi mi robovi, čak i ovi
Ovo je šake robovlasnika. Zato nam treba vjera. Da nas smiri, da uspravu proživimo i ovu kataklizmu. I da će Allah sa jakom vjerom izlaz. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. I da će Allah opskrbu na faku odakle se ne nadamo. Nije ona u njihovim rukama. Zapamtite. Nafaka je u Božjoj ruci. I ono što je Allah odredio da moji i tvoji zubi samelju, ne može niko zaustaviti. Nema ni jedne vlasti da je može to zaustaviti. Samljet će to i kad samelju valja ići. Ono mujo bježe od smrti, pa se sakrije u obdanište, znate. Pa ko beba uzeo suslu i cusla, a našao ga Izraela ga, nađe svagdje. Našao je tu muju. Pa pita ga šta radiš mujo, kaže hapim. Hajde pohapi pa idemo. Hajde pohapi svoje. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله ربنا لك الحمد. Nije ona u njihovim rukama. Zapamtite. Nafaka je u Božjoj ruci. I ono što je Allah odredio da moji i tvoji zubi samelju, ne može niko zaustaviti. Nema ni jedne vlasti da je može to zaustaviti. Samljet će to i kad samelju valja ići. Ono mujo bježe od smrti, pa se sakrije u obdanište, znate. Pa ko beba uzeo suslu i cusla, a našao ga Izraela ga, nađe svagdje. Našao je tu muju. Pa pita ga šta radiš mujo, kaže hapim. Hajde pohapi pa idemo. Hajde pohapi svoje. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله
Zašto je čovjek izgubljen u vremenu i prostoru? Čovjek današnjice prolazi pored svega kao materijalno, ono što je opipljivo i ono što mu služi. A čovjek je stvoren da služi Bogu. U želji da sve sebi podredi, čovjek je izgubio mjeru vrijednosti i izgubio je orijentaciju života. Zato mi dolazimo aşk meydanın devu Ahmedun Ahmed Ceddi Muhammed Ahmedun Ahmed Ceddi Muhammed Ceddir zahmet edenler Aşk meydanın devu Cekeler zahmet edenler Aşk meydanın devu Umeki su prvi ljudi vidjeli, onu nosu Kjabu tavaf činili. Kad je majka Muhammeda rodila, pozdravom je Kjaba seđdu činila. Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Fe aleyke Allahu salla Daimen tule duhuri
uzvišeni Allah Đelešanuhu u ajeti Kerimu kaže estaizu billah ellezine kale lehumun nas inne nase kad džemeu lekum fahševhum fezadehum imanen ve kalu hasbunallahu ve ni'mel vekil. To je 3. sura Ali Imran 174. i 175. ajet, gdje se kaže radovat će se Allahovoj nagradi oni kojima je, kada su im ljudi rekli neprijatelji se iskupljaju zbog vas, treba da se pričuvate, i rekli su trebali bi da se pribojavate, kako ćete vi, vaša mala skupina, sačuvati vaš identitet, vašu vjeru, vaše porodice,